U okviru projekta Inicijativa za socijalno uključivanje starijih osoba organizovan je okrugli sto sa posebnim akcentom na temu položaj starijih u lokalnoj zajednici, čiji je osnovni cilj Inicijativa za socijalno uključivanje starijih osoba. Naš cilj je da razmenimo iskustva i pošaljemo poruku ljudima u trećem životnom dobu da budu što aktivniji, da se uključe u sve aktivnosti kako kulturne, sportske, društvene i da aktivizam samih starijih ljudi zapravo doprinosi boljem kvalitetu života njih samih. Treće životno doba treba i tekako iskoristiti, ima puno aktivnosti kojima starije osobe mogu da se bave i budu aktivni učesnici života, a ne samo posmatrači. Veoma je značajno za stare da znaju da nisu sami, da imaju podršku, ali idemo i korak dalje od toga. Idemo na njihovom aktivizmu, na uključivanju u sve tokove života, na bavljenje sportskim aktivnostima, na vođenje zdravstvene brige, o edukacijama vezanim za unapređenje kvaliteta života. I ono što je posebno važno, jačanje kapaciteta volontarizma, uključivanje njihovo, jer njihovo ne samo znanje, mudrost i sposobnosti, već pre svega jedna humana misija i njihova podrška drugima u sistemu koji su sami, i takako znači. Udruženje Viktorija postoji još od 1991. godine kao građanska inicijativa grupe intelektualaca iz Kragujevca sa ciljem da se suprotstave naglom pogoršanju uslova života u lokalnoj zajednici. Ovaj projekat finansirala je Evropska unija, a bit će realizovan u još tri opštine – Batočini, Kniću i Topoli.